Januário, fevereiro, Março. olha, março, abril, maio, junho, julho, agosto, outubro, Escutivo. Januário, fevereiro, março, abril, junho, julho, Maio. maio. É escutivo. É escutivo. Janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro. Aha, još jednom. Januar, februar, mart, april, juni, maj, ispočetka. Maj sam rekao. Nis rekao, aj ispočetka. Rekao za maj. Nis bagaj, aj. Kako ste ga noći? Aj. Mogu mi te nego noći? Možeš, aj sam polako, aj januar. Ajde. Januar, februar, mart, april, juni, maj. Januar. Aj. Što mi dođe ovaj dan, kad mi dođe se ubijem. Pogoga, ovdje. Neće vam to ruči. Ajde, pogoga. Januar. Aj. Januar. Januar, februar, mart, april, maj, juni, juli, august, september, oktober, novembar, decembar. Aha, još jednom. Ajde, sad Januar, februar, mart, april, maj, juni, juli, august, decembar. September. September. Dobro. Tamo se na kraju bio ovaj.